Odred izviđača Crne Rode iz Pančeva već 7. put za redom organizuje memorijalno takmičenje, memorijalnu akciju povodom, nažalost, sećanja na preminulog izviđača Aleksandra Stankovića Acu, inače mog sina. Ovaj put je došlo 25 odreda u Pančevo iz različitih gradova Srbije, a imamo ekipu iz Bosne i Hercegovine ili iz distrikta Brčko. Kad dođeš do tačke 1, piše broj 1, nađeš na kartonu kvadrat s jedinicom, stavljaš karton na ovaj perforator, pritisneš i ostaje ti otisak na broju 1. Prvog dana su imali jedan marš koji su jedan deo Pančeva obišli su sve spomenike Prvog, Drugog svetskog rata koji se nalaze u Pančevu i odali poštu poginulim borcima i Crvene armije i partizana i srpske vojske u svim tim ratovima prethodnim. Dođite na broj 1, nađete kvadrat 1 i overite sa onim perforatorom jedinicu. Takvih treba da pronađete 7, da idete redosledom, znači od 1 do 7. Kad sve pronađete, dolazite ovde na cilj. Današnji dan u Narodnoj bašti organizuje se orijentiring. Na tom orijentiringu se takmičimo, sad prikupljamo ekipe, već ih ima skoro 30 ekipa. Tročlane ekipe koje se traže kontrolne tačke i u što kraćem vremenu i to je taj orijentiring koji je priznati kao školski sport. Ajmo! Dobar dan, ja sam Jelena Pavlović, iz Temerina sam i došla sam kao vođa ekipe, kao pratnja, doveli smo 2 ekipe. Ja sam Vilija Menhart, iz Kovačice sam, to je tu blizu. I